Esselamu alejkum, cijenjeni gledalci ovog kanala. Vi gledate hudbu. Dobrodošli na kanal Živjeti Islam. Poštovani cijenjeni džemate, kada je Faraon odlučio da istjera Musa alejhiselama i njegov narod iz zemlje, uzvišeni Allah je tada objavio Musa alejhiselamu da kreni sa Izraeličanima noću kako bi se spasili od Faraona. Međutim, Faraon je čuo da su oni krenuli, pa je i on sa vojskom krenuo za Musa alejhiselamom i Izraeličanima. Te kada su došli do mora, povikaše drugovi Musaovi, samo što nas nisu sustigli. Reče Musa alejhiselam, nikada, doista je moj gospodar sa mnom, on će mi put pokazati. I Musa alejhiselam u najtežim trenucima ima najljepše mišljenje o Allahu. Stoga, kakva god iskušenja ima u životu, o Allahu pomišljaj samo najljepše i najbolje. Zatim je gospodar naredio Musa alejhiselam da svojim štapom udari od more i Allahovom dozvolom more se razdvojilo na dva dijela. Pa je Musa alejhiselam sa svojim narodom prošao kopnom do druge strane, a kada je Faraon ušao u more sa svojom vojskom, more se sastavilo, pa i se Faraon i njegova vojska tu ugušili i narod, kao narod, Benu Israel Izraeliće, nisu mogli vjerovati da je Faraon umro, da je potopljen, jer se smatrao Bogom, pa je uzvišeni Allah učinio da tijelo Faraona bude na kopnu i da bude sačuvano za generacije koje će doći poslije. I tako uzvišeni Allah i doista uradio. Sačuvao je tijelo Faraona da bude pouka generacijama koje dolaze poslije. Nakon toga, kada su vidjeli ova čuda, narod Musa alejhiselama, oni su zatražili od Musa alejhiselama da i napravi kipove kako bi kipove obožavao, jer su prošli pored nekog naroda koji je kipove obožavao, pa su kazali, o Musa, napravi i ti nama Boga kao što oni imaju bogove. Nakon svih čuda koja su vidjeli, oni su to kazali Musa alejhiselama. Zatim uzvišeni Allah naredio Musa alejhiselam da posti 30 dana. Pa je postio i 30. dan je bio termin kada će Musa alejhiselam razgovarati sa Allahom dželešanom. I toga dana Musa alejhiselam je uzeo da osvježi svoja usta kako bi razgovarao sa uzvišenim Allahom, a taj zadah iz usta da se ne čuje. Međutim, uzvišeni Allah mi tada objavio, o Musa, posti još 10 dodatnih dana. Zar ne znaš da je kod meni zada iz usta postača draži od mirisa miska? Pa je Musa alejhiselam postio još 10 dana i 40. noć Musa alejhiselam bi otišao da razgovara sa uzvišenim Allahom i tamo mu je Allah dao Tevrat, knjigu koja je napisana na pločama, a Allah je Tevrat napisao svojom rukom. Pa je Musa alejhiselam taj Tevrat ponio svome narodu. Kada je došao među svoj narod, imao je šta vidjeti. U međuvremenu, dok je Musa alejhiselam bio odsutan, pojavio se jedan nevjernik, smutljivac iz njegova naroda, od Izraeličana je bio, zvao se Samiri, njega uzvišni Allah spominje u Kur'anu. Samiri, on je uradio nešto čudno, a to je da je uzeo šaku zemlje ispod kopite konja na kom je bio Džibril melek. On je uzeo tu šaku zemlje, sačuvao, a zatim je to pomiješao sa zlatnim nakitom i bacio vatru. Odakle sada zlatni nakit? Kada je Musa alejhiselam izašao iz Egipta sa svojim narodom, Benu Israilom, Israeličanima, oni su posudili zlatni nakit od Egipćana, Kopta, pa su to ponijeli sa sobom. Taj zlatni nakit više ga nisu mogli nositi sa sobom, pa su ga bacili. To je vidio Samiri, pa je uzeo taj zlatni nakit, pomiješao sa zemljom i bacio u vatru. I kako je bacio u vatru, izlo je se zlatno tele kojeg su počeli obožavati. Jer je čuo Samiri govor Izraeličana kada su kazali, o Musa, napravi ti nama Boga kao što oni imaju bogove. E kada vam Musa nije napravio Boga, ja ću napraviti. Pa je Samiri napravio Izraeličanima Boga u vidu zlatnog teleta koji su počeli obožavati. I to je kada nema autoriteta u narodu. Musa alejhiselam nije bio tu prisutan. Otišao je da razgovara sa Allahom dželešanu da uzme Tevrat. Kada je se vratio i vidio da je njegov narod počeo telo obožavati, u onoj srđi uzeo je Tevrat i bacio ga u zemlju.
I onda je uzeo svoga rođenog brata, uzeo ga je za bradu i za kosu i počeo ga vući ka sebi. Počeo ga grditi, kako su to dozvolio dok ja nisam tu, da oni počnu te da obožavati. Reče Harun alejhi selam, ja nisam imao vlasti nad njima nikakve. Oni su doista počeli te da obožavati, bez obzira što ja tu bio prisutan. Zatim je Musa alejhi selam došao do zlatnog teleta, uzeo ga, a zatim ga je bacio u vatru. Potom se obratio mu smutljivcu Samiriju i rekao mu, tebe će Allah iskušati bolešću, bit ćeš bolestan tako da ćeš osjetiti bol kada dodirneš nešto i kada tebe nešto dodirne, uvijek ćeš osjećati konstantnu bol. Pa i ta bol i patnja koju ćeš osjećati bolja od same smrti. Pa da je uzmišljen Allah tako kaznio. Zatim nakon toga, nakon spočinu širk, pa lođe ušlanu, treba se pokajati, ali lođe ušlanu. Musa alejhi selam je odabrao 70 ljudi iz svoga naroda da odu na brdo Tur, da se pokaju Allahu dželešanu zašto su počeli telo obožavati. I kada su došli tamo do brda, brdo je se zatreslo. Reče Musa alejhi selam, Allahu, zar ćeš nas sada uništiti kada smo došli da ti se pokajemo? Ako si već htio da uništiš, mogao si ih uništiti kada su počeli širk činiti. Oni su sada došli da se pokaju za onaj grijeh. Začeš nas sada uništiti, reći uzvišeni Allah, ja ću njima oprostiti, ali pod jednim uslovom. A to je da se između sebe poubijaju. To je bila doba pokajanja u doba Musa alejhi selam. Jako težak način da dođeš do oprosta Allah dželešanu. U našem šerijatu nije tako, dikriš ruke Allah dželešanu, Allah oprosti mi za grijeh koji sam činio. Istinu se Allah pokaješ i ne vraćaš se na taj grijeh, Allah ti oprosti. U doba Musa alejhi selam nije bilo tako. Hoćeš da se pokaješ za grijeh, nije problem. Ali se morate između sebe poubijati. Pa je ubica koji ubije, Allah mu oprosti. I onaj koji ubije, i njemu Allah oprosti. Pa su se počeli između sebe ubijati, da im uzvišeni Allah ime pokajanja i oprostio ime za to. Nakon toga, rekao je Musa i sva narod svome, sada se pridržavajte te vrata i posvetite se vjeri. Rekao što li nije još vrijeme došlo za to. Zatim je Allah činio da brdo Tur se uzdigne iznad njihovih glava, iznad glava tog naroda, iščupali zemlje, natjelo se nad njima, tako da zove misle da će to brdo pasti na njih i da će izgniječiti. Reče Allah, hoćete li sam povjerati u mene i držati se pravati? Rekoše, hoćemo, Allah hoće. Neka nećete milo, hoćete silu. Pa su se počeli držati te vrata, jedan određen period, znači opet oni naravno obećanje prekršiti. Nakon toga uzvišeni Allah objavi Musa alejhi selam da idu ka Palestini. Reče Musa alejhi selam narodu svome, uđite u Palestinu, u svijet, u zemlju koju je Allah vama dodijelio, to je vaša obećana zemlja. Rekoše oni, mi nećemo tamo ući jer tamo ima okrut narod. Bili su kukavice. Niko ti neće ustupiti zemlju na lijepe oči. Moraš se ti potruditi i poduzeti sebebe i krenuti oružano, kako mi je rekao Musa alejhi selam, da je ušao u tu zemlju. A Allah će vas sigurno pomoći. Međutim, oni su kazali, mi to nećemo vratiti. Sve dok je u toj zemlji taj okrutan narod, nego mu rekoše, o Musa, hajde ti, gospodar tvoj, tamo pa se vi bijte, a mi ćemo ostati ovdje. Kada je tu čuo Musa, nisam vam rekao, je Allah moj, ja svoj narod više izdržati ne mogu. Pa ti presudi nam. Pa je uzvišeni Allah kaznio taj narod, taj 40 godina lutao zemljom. Na koji način? Ujutro krenu s jednog mjesta i na večer opet cijeli dan vodaju i dođu na isto mjesto. Dakle, cijeli dan vodaju s jednog mjesta i kada dođe mrak, opet oni na ovom istom početnom mjestu. Tako dok jedna generacija nije umrla. I nakon toga nije taj narod stao. Nego je nastavio da uznemirava Musa alejhi selam. Pa su kazali, Musa alejhi selam ima kilu, ima mahanu na tijelu. Zatim je Musa alejhi selam jednog dana se kupao i odložio svoju odjeću na jedan kamen i kada je završio sa kupanjem, krenuo je da uzme svoju odjeću s kamena, međutim kamen je počeo hodati i ta odjeća na kamenu. Reče Musa alejhi selam, odjeća moja, odjeća moja. Tako da cijeli narod vidio Musa alejhi selam bez odjeće i kazao su, ipak Musa, nema nikakve mahane na tijelu. Mi smo pogriješili, Musa alejhi selam bio stidan čovjek i nije dozvolio da mu se vidio tijela ništa. Nakon toga
Musa alejhi selam se obratio svome narodu, pa mu jedan čovjek kazao, ima li učenio tebi Musa? Reče Musa alejhi selam, nema niko učenio od mene. Pa je uzvišeni Allah poslao i rekao, o Musa, ipak ima neko učenio od tebi. A to je Hidra alejhi selam, idi ka njemu pa se potuči znanje. Pa je Musa alejhi selam krenuo ka Hidru alejhi selam i podučio se znanju. I kada se vratio s putovanja, dočekalo ga je novo iskušenje od njegova naroda. Niko te ne može povrijediti kod tvoj narod. Musa alejhi selam je mnogo neugodnosti doživio svoga naroda. Pogledajte samo iskušenja kako živio. Vratio se s putovanja, opet mu je narod napravio belaj. A to je njegov Amidžić, kao on koji je bio jako bogat čovjek. On ga je Amidžić potvorio da je počinio Musa alejhi selam zinalu s nekom ženom i da ta žena ostala trudna. Zatim je uzvišeni Allah naredio zemlji i zemlja je progutala kao luna. Nakon toga iskušenja nisu stala, pojavio se u narodu Benu Israelu, u Izraeliće, od Jevreja. Novo iskušenja to je da je ubijen jedan čovjek. Jedan čovjek je ubijen među Jevrejima, pa su ubicu vješto sakrili. Ko je ubio, niko ne zna ko je ubio. Pa je Allah naredio da se zakolje krava, a zatim jednim kravljim dijelom da se udari ubijena osoba. I tako su učinili. Tim kravljim dijelom su udarili ubijenu osobu. Ta ubijena osoba je oživjela, kazala ko je ubio, a zatim je opet umrla. To su išli nalazi u Kur'anu. I nakon svih tih iskušenja došao je smrtni čas Musa alejhi selam. Kada je došao melek smrti da uzme dušu Musa alejhi selam nije prepoznao meleka smrti. Zatim ga je udario i izbio mu jedno oko. Zatim se vratio melek smrti uzvišenom Allahu i kazao mu, Allah, ti si meni poslao robu koji neće da umri. Reče uzvišeni Allah meleku smrti, vrati se ponovo robu mome Musa alejhi selam. I recimo, ako želi život na ovom svijetu, neka svoju ruku zavuče po jednog vola i koliko god dlaka izvuče, za svaku dlaku živi po još godinu. Kada je melek smrti to kazao Musa alejhi selam, reče Musa alejhi selam, a šta nakon toga? Reče melek smrti, opet smrt. Pa ako je tako, reče Musa alejhi selam, onda mi uzmi odmah sada dušu. Pa je Musa alejhi selam preselio. Mnogo je koristi koje se mogu izvući iz događanja koja se dešavala u doba Musa alejhi selama i njegova naroda. Ima lađa šalama, nam se smiri, nam oprosjaši, nam svako dobro. Vidimo se inšala u sljedećem videu. Esselamu alejkum ve rahmetullahi ve berekatuhu.